Organizatori dvodnevnog takmičenja, fudbalski klub Novi Pazar, konkretno omladinska škola lokalnog superligaša, gradski sportski savez i ustanova za sport zadovoljni su kako su tekle pripreme za međunarodni turnir i smatraju da je predstojeća manifestacija od velikog značaja za čitav region, te da dolazi posle ramazanskog turnira u malom fudbalu i sportskih manifestacija povodom Dana grada. Žreb je obavljen pre dva dana, poznato je da će dečaci rođeni 2012. igrati na atletskom stadionu. Generacije 2013. i 2014. u Šutenovcu, a 2015. i 2016. godište na sportsko-rekreativnom centru. Zahvaljujući odličnoj infrastrukturi koju posjeduje grad Novi Pazar, imaćemo mogućnost da igramo sve te utakmice na tri lokacije. Turnir počinje 27. i trajeći 27. i 28. u Novom Pazaru i siguran sam da će grad Novi Pazar biti ispunjen tokom ta dva dana talentovanim mladim igračima, da će kroz neki vremenski period neko od njih napraviti profesionalnu karijeru. Iskoristio bih ovu priliku da pozovem sve ljubitelje fudbala, a sigurno da ih ima mnogo u Novom Pazaru, da dođu i da podrže svoje najmilije, jer sigurno da Novi Pazar u fudbalu ima što da pokaže u mlađim selekcijama. Imam lepo iskustvo iz Sarajeva 11. januara, gde se okupilo 5-6 hiljada ljudi, što učesnika, što roditelja, tako dalje. To je zaista nešto predivno. Nadam se da će ovaj turnir da zaživi i da će da dobije još na većoj dimenziji. Želja nam je da već od sledeće godine se okupi još veći broj ekipa. Za decu je jedno jako lepo druženje, užitak i nadamo se da ćemo od tih momaka već ako voda kroz nekoliko godina da imamo neke momke i za naš seniorski tim. U dva dana biće odigrano 135 utakmica, što znači dosta posla za sudije. Imali su ga u izobilju i tokom nedavnog ramazanskog turnira u malom fudbalu. Verujem da će to da bude ono što kaže od 9 ujutro do 9 uvečer će trajati i to od nas iziskuje maksimalnu posvećenost svemu tome. Od sudija sa kojima mi raspolažemo otprilike u ovom broju, nas je 8 koji će da nose celu težinu. E sad, prema godištima i prema uzrastu, tako ćemo da se podijelimo. Znamo da nas čeka izuzetno težak vikend, ali verujem da možemo to da iznesemo onako kako treba i da će sve to da bude u najboljem redu na zadovoljstvo svih, prevashodno organizatora, grada Novog Pazara kao domaćina koji treba da osvetla obraz po tom pitanju. Subotnji i nedeljni program na sve tri lokacije sa ukupno 7 terena u funkciji startuje od 9 časova.